A mamu! Jebem, zašto brato čaš? Što si debil? Aj, are you gay? Dođi za kazu. Što si fede? Aj, pobrišaj ga malo. Daj da aparat. A ne, to bre, aparat. A, cela baterija, brate. Steks. Ne! Nemo, jebote, slijedno. Mamu, tijem kako pada. Seksan. Padaju. Sčente bele zvezde. Sčenta bele snege. Sčenta jedan raz.